Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nastavljam dalje govor po knjizi od šejha Ustaza Ebu Zekerija Ed-Dimeški Ed-Dimjati Ibn Nuhas rahimehullah, njegova knjiga Mešari l-Ašvaq ila Mesari l-Ušaq wa Muthir el-Garam ila Dar salam. Pa prijašnjim poglavljima spomenuo je 27 bitaka u kojima je učestvovao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To znači on lično bio tu jedan od mudžahida. I onda je kasnije spomenuo i 55 bitaka gdje su učestvovali muslimani, ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on nije bio tu s njima u tim akcijama. To su bili manji izvidnički pokreti, napadi muslimana na mušrike. Ili u nekim slučajevima, znači naručena ubijstva od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, naručeno da se likvidiraju neki ljudi, neki ovi nevjernici, nemuslimani, teroristi, satanisti. Pa spominje se sada posle toga, znači u knjizi spomenuo isto neke od bitaka koji su muslimani vodili, pa su osvojili, doveli ljude do toga čine da mogu da izaberu slobodno, hoće da budu muslimani, da ih ovi njihovi sveštenici, pedofili, ovi rabini, škrtovi što kradu organe od djece, da ih oni ne bi pritiskali, ne bi lagali, varali, nego mudžahidi osvajaju mjesta da svaki čovjek može sebi da odabere, da sazna o islamu, prvenstveno da mu se znači dostavi objava, znači najbolja dava je džihad, borba na Allahovom putu, jer kad vide ljudi kakvi su ti mudžahidi, to su najbolji ljudi, bit će im odmah sve jasno kakav je islam. I znači da taj gospodar, a to je Allah subhanahu wa ta'ala, koga oni obožavaju, vidit će kakva je vjera što oni nose sa sobom, kakav je taj tevhid koji oni potvrđuju džihadom, ti mudžahidi, i kako oni klanjaju, kako oni poste, kako oni čitaju Kur'an i tako dalje, kako oni praktikuju vjeru, pa će jasno biti ljudima. Znači najbolja dava je džihad, borba na Allahovom putu. Ne da se pritjeraju ljudi, da se nagone nasilo u vjeru, jer je to zabranjeno. To je po Bibliji, kod kršćana i kod židova, pa su oni preduhitrili muslimane, jer ovi naši šute, ovi naši ne znaju ni Bibliju čitati, pa ne znaju da im odgovore, da im vrate. Ali alhamdulillah, ja sam im rekao, samo tamo klikneš komentare Biblije po YouTube, sve će ti biti jasno. Samo po internetu malo potražiš komentare Biblije, sve će ti biti jasno. Pa je onda naveo znači brojne bitke što su vodili muslimani u kasnijim generacijama. I sada smo došli do poglavlja gdje se govori o hrabrosti ovoga umeta uopšte, znači. Od svih ljudi, znači najhrabriji, najodvažniji čovjek sa najboljim osobinama hrabrosti u džihadu, u borbi na Allahovom putu je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je svakom jasno. Pa onda ostali Allahovi poslanici i vjerovjesnici, pa onda oni koji su islijedili, znači ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ashabu Ibrahim, ashabu Musa, ashabu Isa, ashabu Nuh alejhi salam i tako dalje. Najjače, najčvršće srce, najbolje, najčistije srce Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači Allahovi poslanici i vjerovjesnici su najbolji ljudi, imaju svaku osobinu koja je najbolja, koja je toliko dobra da je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan s njima. A vjernici pokušavaju da dođu do toga da dospiju, slijedeći Allahove poslanike i vjerovjesnike svaku svome vremenu. A od danas pa do sudnjeg dana slijedi se praksa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kada Isa alejhi salam, Mesih, Isus Krist, kad dođe sa neba se spusti na zemlju ponovo i on će da slijedi put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da slijedi šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Inače vjera je uvijek ista bila. Od prvoga čovjeka, od prvoga vjerovjesnika, poslanika Adem alejhi salam, pa do zadnjega vjernika na dunjaluku, vjera je potpuno ista. Islam, Allahova vjera, uvijek ista. Jedino što se mijenja se s vremena na vrijeme neki od fikskih pravnih propisa. Pa u početku je čovjek mogao da oženi svoju sestru. Za vrijeme Adem alejhi salam
nema niko nego on i njegova žena i njihova djeca i onda se oni među sebe uzimaju žene, znači brat je mogao doženi svoju sestru. Kasnije je to zabranjeno. To su jedine te male razlike. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio najhrabriji u svim situacijama, junak, heroj svake bitke, najčvršći čovjek u ratu. To je tako, znači to je objava kako mi znamo. Znači vjerovjesnici su najbolji ljudi i svaku stvar što rade, najbolje postaje, najbolje klanjaju, najbolje davaju zekat, najbolje uče knjige koje su im objavljene, najbolje objašnjavaju, najčistiji im, najtačniji im je govor, sve znači najodličnije osobine. Nemoj da to neko pobrka, da misli, hajde to može se reći tako, ne. Kad bi mi rekli nešto što nije istina, mi postali kafir, ne smije se lagati na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ono što se ne smije reći, ne smije se reći da on bio najbogatiji čovjek, da je on najbolje pisao, da je on najbolje čitao, to se ne smije reći, ne smije se lagati na to. A sve što je znači istina, to se kaže, pa kome se svidlo, kome se ne svidlo, šta nas to briga? Nikad se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije okrenuo u bici, nikad nije okrenuo leđa, nikad se nije povukao. Znači to je posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam navodio znači gdje su učenjaci detaljno pokupili na stotine posebnosti, znači Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovog umeta, njegovih ashaba i svega ono što se veže za njega, znači posebnosti neke. A od tih posebnosti mnogi zaborave da spomenu da u bici, u borbi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se nikad nije povukao. Znači to ne samo da je njegova posebnost, nego posebnost i ostali Allahovi poslanika, da se ne povlače radi prijetnje kafira. Za nas sve ostale važi, pod ikrahom, pod prisilom može čovjek da kaže kufr, da kaže ono što je širk, da kaže ono što ga izvodi iz vjere da bi se spasio. Allah subhanahu wa ta'ala je to dozvolio. Isto tako i u nuždi može da počini i velike grijehe koji uopšte nisu onda grijeh, da jede je zabranjeno, da pije zabranjeno, ako nema šta drugo da jede. To je tako. A što se tiče Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, on se nikad nije povukao iz bitke. To je znači dokumentarno, sahih, autentično preneseno da u bitci nikad se nije povukao. Znači muslimani se mogu povući, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije mogao. Isto tako, zahvaljujući onome hadisu da su učenjaci nasljednici vjerovjesnika, Imam Ahmed i drugi učenjaci najiskreniji, najbolji. A ako nekome znači nešto, eto i ja tako mislim, da je to ispravan stav, da učenjak isto ne može da se povuče, pogotovo ko je poznat. Ne mislim samo neki daji, ovako neki šejh, nego poznati učenjak do čih se mišljenja drži. Radi toga hadisa da oni slijede vjerovjesnike više, bolje nego ostali ljudi. Učenjak isto pod prisilom neće reći kufr i širk, nego će izabrati da umre, da bude šehid. I vidimo tako primjer kod mnogih islamskih učenjaka. Kao što je bio šejh šehid ustad Sejd Kutb rahimehullahu ta'ala, kao što je danas u zatvor, neće da se povuče, Ebu Hamza al-Misri, hafizahullah i tako mnogi, da navodim samo primjere nekih. Spominje se dalje u hadisu što ga je zabilježio imam Buhari rahimehullah i imam Muslim rahimehullah od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najbolji čovjek, od najboljih ljudi. I on je bio najblagodarniji, što hoće reći, on je najviše davao, sadake, svega, sve davao i kaže bio je najhrabriji. Znači najviše žrtvovao na Allahovom putu od imetka i bio je najbogatiji, hrabriji. Takav je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Najbogatiji nije bio, ali je davao najviše i bio je najhrabriji. Znači to je praksa Allahovih poslanika i vjerovjesnika za svaku stvar, za svako djelo i najbolje to rade. A pogotovo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najbolji od svih poslanika, od svih ljudi. Ali radijallahu ta'ala anhu je rekao: kada bi se rasplantala bitka, kada bi znači došlo do vrhunca, do limita, znači plafon borbe, najveća žestina, i kad bi oči znači pocrvenile od zamora silnog, od napora, kaže mi smo se sakrivali iza leđa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A on je bio, kaže, najbliži uvijek neprijatelju. Ovaj hadis je zabilježio imam Muslim rahimehullah. Kako je ovo hadis? Zašto je ovo hadis, a govori ga Alija radijallahu ta'ala anhu? Zato što prenosi stvari što se vežu za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kako on nešto radio, a to je u bici da je bio najbliži neprijatelju. Dalje, upitan je Bara ibn Azib radijallahu ta'ala anhu: jesi li ti kada okrenuo leđa tokom bitke, jesi li se povukao, ili pitaju jesi li možda pobjegao, znači dezertirao
za vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači on nije bio dezerter, nije dezertirao. Je li se ikad povukao? Je li ikad okrenuo leđa da se prebaci na drugo mjesto? On kaže mi smo to činili, znači mi ashabi smo to radili, ali on nije. Znači ovo je još jedna od posebnosti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem što mnogi zaborave. Čudi me kako učenjaci zaborave da navednu ovu posebnost, subhanallah. I tako mnoge posebnosti i najveće nagrade obećane za džihad za mudžahida, čudi me kako to ne navode. Čovjek koji opali jednu strijelu prema neprijatelju garantovan mu dženet. Zamislite to u jednom hadisu. U drugom hadisu radi jedne strijele Allah subhanahu wa ta'ala uvodi 3 čovjeka u dženet. Onaj koji je proizvodi, onaj koji je dostavi i onaj koji je opali. Zamislite danas čovjek koji proizvodi jedan metak. Ili ga kupi i pošalje ga mudžahidima, ili ga opali protiv kafira, neka strijela danas metak. Garantovan mu dženet. Spominju li to učenjaci? Desi li se tako njima da se omakne im se nekad ovoj tagutskoj ulemi da spominju to. I ovi što su navodno iskali učenjaci, što nisu tagutske uleme, kako se nikad ne sjete toga, subhanallah. Da oni odopale jedan metak protiv Allahovi neprijatelja, nemuslimana, terorista, satanista. Da Allahova riječ bude gornja. Da riječ ovih pagana bude donja. Da ono zaštite muslimane, bolan, muslimanke i ovu djeco je time što muče ovi kafri, što drže u konc logorima i to. Vas da se odreću, kao nismo mi teroristi, nismo mi ovo, a šta jesi, šta si ti? U bici na Uhudu, Ubej ibn Halef, jahao je svoga konja. A ovaj hadis što sam spomenuo prije, da su se povlačili ashabi, taktičko povlačenje u ratu, a Muhammed s.a.v. se nikad nije ni povlačio. Ovo se spominje u hadisima što su zabilježi imam Buhari rahimehullah, imam Muslim rahimehullah. Znači da bude jasno da je ovo sahih sve. Dalje se vraćam na ovaj događaj. Kad je bila bitka na Uhudu, Ubej ibn Halef jahao je konja. Krećao je naprijed protiv da napadne, znači, Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Neki muslimani su željeli da stanu na put, da to spriječe. Ali im je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao da se drže po strani, da se odmaknu. I Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je uzeo, znači, koplje i bacio ga na ovoga. A ova imao pancir po sebi, sav je bio pokriven željezom, od glave do pete, što kažu. Ništa se nije vidjelo od njegovog tijela osim oči, znači puna ratna sprema i oprema. I samo što je bilo mali otvor na njegovom vratu, nazad, znači da se može glava mrdat, jedino to mora da bude skriveno sa leđa. I koplja ga je pogodilo tačno tu u vrat. I on je pao sa svoga konja. Iako je, znači, koplje prouzrokovalo samo manju štetu na njegovom tijelu, manju ranu, i zbog toga što je imao, znači, i pancir taj, jer koplje ne može čitavo da prođe da se zabije, zakoči ga taj pancir, iako mora da bude mali otvor da bi mogao mrdat glavom. Ova je Ubej ibn Halef, satana, ova je počeo trčati i vikat, derati se, Muhammed me ubio. Znači govorio da ga je ubio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa su ovi Kurejševići, ljudi iz Kurejša, provjerili ga i da vide, ne nalazimo, kaže, na tebi ništa nego manju ozljedu. To je samo manja ozljeda, znači nikakav, jest pogođen kopljem, pao s konja, ali manja ozljeda, nema ništa od toga, se ne umire. Dobro si, kaže. On je rekao njima, Muhammed je obećao da će mu ubiti. Zato se to mora desiti. Vidite ove kafirčine, sad se uvjerio to, a to je bilo još u Meki, nekoliko godina prije toga, kad je ovaj svašta govorio, vrijeđao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on mu je obećao da će ga ubiti. Ovaj kasnije, Ubej ibn Halef, kafirčina, ova krepo je kasnije na putu u Meki, a neki kažu da je krepo u Meki, da je 3 dana hodao tamo i vikao je vrisko, ubiće me, ubio me Muhammed, misleći da ga je ubio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i tako se desilo. I ovo je ovaj događaj za koga se spominju da je jedino koga je ubio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem lično. Iako je, znači, išao u borbe, u bitke, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, opet ne bio rahma, poslan kao milost svim svjetovima, opet ih nije ubijao, nego je, vidimo, ta njegova borba sve bilo branjenje muslimana, koji su se u mnogim situacijama i slučajima krili iza njegovih leđa. Pa je to hrabrost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i hrabrost ovih ashaba, koji su htjeli i koji su mnogo puta svojim tijelima branili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, batali se ispred njega, da ga sačuvaju. Takav je bio umet. I dok opet ne dođe do toga
Da budu ljudi spremni da se bacaju u dženet. Suprotno što ova tagutska satanska ulema i davitelji zla govore da je to bacanje u propast. Dok ljudi god ne budu se ponovo masovno vratili bacanju u dženet, borbi na Allahovom putu, neće biti muslimanima da valja. I zato će biti ljudi puno i koji ne klanjaju i ne poste, idu u razne sekte i kafiri su ili na jedan ili na drugi način. Ili čine kufr i širk, ili ne obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, ili su pomiješali kufr i iman, islam i širk, pa onda nisu pola muslimani, ili tako ne postoji, nego su 100% mušici i tako dalje. Zbog toga, nema i za ovo. A to se pokazuje da su to najbolji muslimani, oni koji su mudžahidi, znači svoj tevhid muvahidi potvrđuju džihadom, borbom na Allahovom putu. I zato je obećana najveća nagrada po svemu. I to su ti oni na vrhuncu liste najboljih ljudi, najboljih dženetlija. Allah subhanahu wa ta'ala ih je pohvalio u Kur'anu u suri El-Feth u 26. ajetu gdje stoji Muhammed je Allahu poslanik, a oni koji su s njim, oni su žestoki, oni su strogi, oni su surovi protiv nevjernika, protiv mušrika, protiv nemuslimana, protiv ovih terorista, satanista, a oni su milostivi međusobno. Milost znači muslimana prema drugom muslimanu, muslimanu prema muslimanki, prema sestri muslimanki koju zna i koju ne zna, i prema svojoj ženi, i prema djeci muslimana i koje zna i koje ne zna, i koju djecu pozna i djecu ne pozna, i prema svojoj djeci i sve tako dalje. Tako isto i muslimanke rade. A oni koji su najhrabriji bili u umetu, koji imaju najbolje osobine toga, to su oni, koji su inače najbolji muslimani. Pa jedan od njih svakako je prvi halifa muslimana, broj jedan čovjek iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne samo da on prvi čovjek umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego on je i prvi čovjek milletu Ibrahim, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Znači od svih ashaba, vjerovjesnika, najbolji su ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A pošto Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu broj jedan umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on je automatski broj jedan od milleta Ibrahim alejhi salam. I bolji od onih ashaba što su bili uz Allahove poslanike i vjerovjesnike i prije Ibrahima alejhi salam. Pa kakav je bio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, to znamo. Najbolje osobine po svemu je iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A svjedok tome su bili i Omer radijallahu ta'ala anhu i Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu. Kada je on bio halifa, Alija radijallahu ta'ala anhu je upitao: ko je najhrabriji čovjek? Oni su rekli: ti si. On je rekao: ja nikad nisam išao u dvoboj, u duel, znači sukobio se s nekim, izgubio, i da sam ga izgubio. Ali najhrabriji čovjek je Ebu Bekr radijallahu anhu, kaže njima Alija. Dok je, kaže, bila bitka na Bedru, mi smo činili štit oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I mi smo pitali, tražili ko će da bude tjelohranitelj, ono što se kaže, ili bodyguard, ko će da bude najbliže, ko će ostati i čuvati Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu nosio svoju sablju i branio Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem čitav taj dan. Isto tako kad su u Meki kafir napali Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on ga je branio. On bi ga izvukao, znači, iz tih problema kad bi ga oni napali. A njega su udarali, podmećao, znači, svoja leđa, i oni bi govorili: zar si ti učinio bogove jednim bogom, zar si sve ove bogove božanstva sveo na jednog jedinog boga? Tako su oni govorili. A to se spominje u Kur'anu da su tako govorili. U suri Sad. Pa niko se od njih nije više ustručavao, približavao Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ili kad bi se god neko od njih približio, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu bi ga štitio.
Nije ono ko što nama su pagani ovi govorili, ove komunjare od Blaha i Škutora i ove crvene balije, što su nam govorili tamo da su njihove komunjare podmećali leđa svoja. To je sve bolan laž, izmišljotina, ulazili u selac, samo krali tamo od seljaka i prepanu nekoga Švaba tamo i nekog Talijana ubiju, pa onda ovi dođu ubiju u selu 100 ljudi i nešto tako. Komunjare to su banda crvena, lopova, satanista, bojševika, prljavih. Kakvo njihovo podmetane leđa. Navodno osvojili Jugoslaviju kad je pao Berlin. Kad se ovi povukli. Da se nije to desilo, još bi bili tamo, govorili bi njemački i sad italijanski. Dalje, kad bi tako napadali u Meki, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu bi vazda skakao i borio se protiv njih. Znači, bio je džihad odbrambeni u Meki i govorio im je da ćete ubiti čovjeka zato samo što govori Allah je moj gospodar ili moj gospodar je Allah. Ovo isto znači iz Kur'ana da je govorio vjernik iz faraonove porodice za Musa alejhi selam, pa je tako Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu govorio za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To se spominje u suri Gafir. Ali radijallahu ta'ala anhu je dalje upitao, ko je bolji? Ebu Bekr ili vjernik iz porodice faraona? A priča je ova spomenuta, znači događaj koji se desio, Kur'an o njemu govori, spominje se kao što sam rekao u suri Gafir ili u suri Mu'min, kako je zovu isto. Pa su ljudi zašutili, on je rekao, zašto ne odgovorite mi? Pitao ih je Alija radijallahu ta'ala anhu. Pa je rekao, u ime Allaha, jedan moment iz života Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu je bolji nego čitav dunjalog pun onakih ljudi kao što su bili vjernici iz porodice faraona. Jer je vjernik iz porodice faraona bio čovjek koji je krio svoju vjeru. Kao što se spominje u Kur'anu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, on je krio svoj iman. Dok je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu bio čovjek koji je javno izašao i proklamovao, rekao, izjavio, znali su svi kafir da je on musliman, pa je njegovo bilo veće i hrabrije. Pa je on najhrabriji čovjek iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Niko se ne može mjeriti sa jačinom njegovog srca, a pogotovo na bitkama, pogotovo nekad je najviše trebalo, znači da ne spominjem još i hidžu i vrijeme je li odbrambenog džihada u Meki, ali pogotovo u džihadu, borbi, u bici na Bedru, bici na Uhudu i bici na Hendeku, isto tako pokazuje hrabrost i odlučnost kad je bila Hudejbija, isto tako u bici na Huneinu. Dovoljno je samo spomenuti usput, znači njegovu čvrstoću, postojanost, snagu i kako je odrađivao stvari za umet. Pogotovo je kada su ljudi postali murtadi, kada se većina ljudi pomurtadila posle smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu je držao se džihada, slao vojsku, armije da se bore protiv murtada, protiv otpadnika. I čitav je umet muslimanski bio prodrman, potresla se srca žestoko kada su čuli, znači, da je umro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i mnogi su se odmetli, postali murtadi. Ali bio je hrabar i čvrst i postojan Ebu Bekr es-Siddiq radijallahu ta'ala anhu, tako ga je prozvao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iskreni, i to vođa iskrenih. To su oni najbolji što se spominju poslije vjerovjesnika i poslanika. A poslije se spominju šehidi, pa će neko reći da nije možda, nemoj misli da nije bolji, jer vrijednost i hrabrost Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu se upravo i pokazivala u džihadu, odbrambenom džihadu u Meki kada je branio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i u Medini isto, u medinskom periodu, kada je branio vjeru i napadao pagane u ime Allaha, u ime Boga, jednog jedinog, a nema drugog Boga osim Allaha, ne postoji drugi Bog, a od stvorenja niko drugi ne zaslužuje da bude obožavan osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kad bi neko postavio na vagu, na Terezije, znači
kakvo je srce i kakav iman bio čitavog umeta, na drugu stranu Ebu Bekrov prevagnulo bi. Znači ovo nije hadis, ko što neki govore, ovo znači govor, pripisuju da je to rekao Omer radijallahu ta'ala anhu, da ima Ebu Bekra na jednu stranu, a čitavog vam umeta na drugu. Znači to nije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to ga je tako hvalio Omer radijallahu ta'ala anhu. Pa njegova hrabrost kada je znači donio odluku da će se boriti protiv murteda je poznata. Znači ako ne daju mi povodac, kaže, što su davali zekata Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a ne daju ga meni, borit ću se znači do zadnjeg, nema, svi će ili će pobijediti muslimani, pa su pobjede, Allah je dao pobjedu, ili će izginuti svi ko šehidi, pa nije se to drugo desilo. Pa je pokazao znači kukavicama i ovim bolesnih srca pokvarenjacima kako se radi. I nikad nije dopustio da neko od tih murteda kad se kasnije vratio pokoran, ponizan u islam, nije dopustio da bude u vojsci, da ide u vojsku, da bude na nekom položaju i nešto. Nikad. Kasnije Omer radijallahu ta'ala anhu takim dopustio i kažu da ga nije niko od tih izdao, prevario od takvih ljudi, ali što se tiče Ebu Bekra, on više im nije vjerovao. Znači, neko što misli da je strožiji bio Omer radijallahu ta'ala anhu, to je pogrešno. Onaj koji je strožiji bio prema mušicima, to je bio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, to nije bio Omer radijallahu anhu. To se vidi iz ovoga isto događaja po pitanju murteda. Dalje, Omer radijallahu ta'ala anhu, opet drugi najhrabriji čovjek, poznati po hrabrosti, i to je poznato da ga je tako pohvalio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, govoreći Omeru: o sine Hatabov, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, kad god šejtan vidi da ti uzimaš jedan put, jednu znači stazu, jednu rutu da hodaš, jednu džadu, šejtan uzme drugi put. Pobjegne znači šejtan od Omera radijallahu ta'ala. Mi znamo kad mi učimo ezan, šejtan klizne pa se vrati. Mi proučimo ikamet, šejtan pobjegne pa se vrati. Po pitanju Omera radijallahu ta'ala, samo da ga vidi, šejtan bježi od njega. Ne mora ništa da govori. I kada je on prešao na islam i kada se odmah borio na Allahovom putu, on je donio isto snagu vjeri, potpomognuo je muslimane džihadom, borbom na Allahovom putu. Vidimo da su sve najbolje osobine vezuju za džihad, za borbu na Allahovom putu. Vidimo to. I tako je Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu govorio: mi smo bili slabi, znači opisuje vrijeme u Meki. Kaže, nismo smjeli da klanjamo blizu Kabe javno dok se nije pojavio Omer kao musliman, dok nije prešao na islam, da smo javno mogli tu da klanjamo. Jer bi on mlatio, borio se znači u Meki, ako bi se ko suprotstavio slučajno tome. Vidimo da ovdje pisac knjige je preskočio ovdje Osman radijallahu ta'ala anhu. Preskočio ga. Da sad ne ulazim zašto je to učinio, on o trećem ovdje junaku govori, Ali radijallahu ta'ala anhu. Kaže, bio je jedan od lavova umeta, nikad nije promašio bitku sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem osim bitke na Tebuku, zato što ga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odredio za namjesnika da ostane u Medini, da ga zamjenjuje, znači dok je on odsutan. Dok je bila bitka na Hajberu, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, znači pred samu bitku, događaji vezuju se za bitku pred Hajber, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: sutra ću dati zastavu islama, znači zastavu la ilaha illallah, zastavu tevhida, to predstavlja naša zastava, čovjeku koga voli Allah i njegov poslanik. To jeste i koga, a i taj čovjek voli Allaha i njegovoga poslanika. Pa nije ni okrenuo glavu ni u jednoj bici. Nije nikad znači učestvovao ni jednoj bici, a nikad nije okrenuo glavu, nikad nije okrenuo leđa, nikad se nije pobjegao, nikad. Bio je hrabar borac Ali radijallahu ta'ala anhu i kaže da će Allah subhanahu wa ta'ala dati pobjedu njegovom rukom, znači pod njegovim vodstvom. To je bilo pred bitku za Hajber. Pa su ashabi, svaki od njih poželio to. Znači, sutra će dati zastavu čovjeku
I to je bila garancija dženeta tome čovjeku. Jer kaže Muhammed s.a.v. taj čovjek voli Allaha i voli Allahovog poslanika, a Allah i Allahov poslanik vole toga čovjeka. I Allah će dati pobjedu pod njegovim vodstvom sutra, a bitka za Hajber. Pa je ovo još jedna od muđiza da će se desiti sutra bitka, da će pobijediti muslimani i bilo je kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A još garancija tome čovjeku da će ući u džennet. Pa su svi ashabi želili da dođu ovoga i dizali su glavu i sve pokazivali se misleći da kad ih ugleda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će reći ti, taj dođi, ponesi zastavu. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sutra pozvao Aliju radijallahu ta'ala anhu i dao mu tu zastavu. Mus'ab el-Zubairi je rekao radijallahu anhu, Alija je bio u bici, znači poseban, neustrašiv. Napadao je nevjernike žestoko. A štitio je znači oko sebe na sve strane ljude, znači muslimane koji su bili oko njega. Kad bi se povukao nazad, još bi više pazio, znači da to štiti, da čuva i sebe i te. Nikomu se nije mogao privući, znači u povlačenju bio je dobar odbrambeni borac, ne samo napadač, nego imao je dobru odbrambenu taktiku. To fali mnogim ljudima kad se biju u borbi. S nekim zna da nasrne, ali ne zna da bude dobar, što se kaže ono counter puncher, znači da udara u povlačenju. Njegov je štit imao, bio je samo s jedne strane. To ga jedino štitilo na frontu od sudara s nevjernicima. Kada je bio upitan zašto nema štit za leđa, zašto se ne braniš s leđa, Ali radijallahu ta'ala, kad je upitan o tome, on je rekao, ja nikad ne davam neprijatelju šansu da me udari s leđa. Pa zbog toga nikad nije imao štit na leđima, nikad nije imao pancir na leđima, Ali radijallahu ta'ala. Kaže, ja ne davam neprijatelju nikad da me napadne s leđa. Četvrto koga spominje ovdje je bio je Talha ibn Ubejdillah, kao primjer hrabrosti. On je jedan od 10 kojom je obećan dženet i dok je bila bitka na Uhudu, on je isto štitio, znači Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i zadobio je preko 70 rana na svome tijelu, a i ruku su mu još bili otkinuli. Šaku. Kad bi god pogledao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prema neprijateljima, znači u bitci na Uhudu, Talha radijallahu anhu bi ga zamolio, tražio da ne radi to, da ga ne bi slučajno pogodila strijela ili nešto, i on bi ga štitio svojim tijelom. U ovoj bitci je znači tako bilo. Inače, u žestini bitke Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je uvijek bio naprijed i oni bi se krili za njega. Ove znači data je bila pozicija, data šansa ljudima, pa je tu izginulo 7 od Ensarija radijallahu ta'ala anhum. Data je šansa znači da se zaradi dženetul fideus za te muđahide koji će biti tu i poginut braneći Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer inače on je mogao sam izaći i naprijed i boriti se, kao što je uvijek to radio. Ali ovo je bilo jedina ova situacija da znamo, znači da je to bila šansa ovim ashabima da zarade dženet ko hoće. Pa sve jedan za drugim išao. 7 Ensarija radijallahu ta'ala anhum su pali kao šehidi i poslije njih se oborio Talha radijallahu anhu. Inače, kad je završena bitka, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja poželih ili želim da sam ja pao kao šehid, da sam ja poginuo u bitci na Uhudu. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je navedeno ovdje u ovoj knjizi Mešagil Ešvak. Veći autor naveo to od prije. Sljedećega heroja spominje, a to je bio Zubair ibn Awam, 5. po ovoj knjizi kako on ga spominje ovdje, isto jedan od 10 kojima je obećan dženet. To je bio prvi musliman koji je potegao sablju, znači na Allahovom putu, iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači bilo je u Mekki prije, kao što smo rekli, Hamza radijallahu ta'ala anhu udario onoga Ebu Džehela, braneći Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po glavi onim lukom i raskrvaljao ga. Znači odbrambeni džihad je vazda bio. Znači braneći Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Talha radijallahu
Hamza radijallahu ta'ala anhu je napao ovoga kafira. Znači, braneći jednog muslimana, ti napadaš kafira. Pa je svaki odbranbeni džihad ujedno i napadački. Sa te strane. Zato ne treba da musliman sluša u tagutsku, satansku ulemu zla. Njima je bolan žao da ne bi ti kafira napao. Njima je žao mušičke krvi. Kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, krv nevjernika, krv pagana nije vrijedna ko krv čuka. Vrijednije je krv paščeta nego krv mušika. Tako Omer radijallahu ta'ala anhu govorio. Ova tagutska, satanska ulema nije u njih tako. U njih je krv musliman, nek se prolije. Nego nemoj da njihovog Mr. Kafir neko dirne. Čika pagana da neko ne bi slučajno nabio. Tokom prvih dana Islama u Meki proširila se vijest da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kidnapovan, pa je Zubeir ibn Awam radijallahu ta'ala anhu izvukao svoj mač i počeo da ga traži. I naišao je na poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji ga upitao: "Šta je desilo? Šta se to dogodilo, o Zubeir?" Pa je on rekao: "Čuo sam da si bio kidnapovan i izašao sam sa mačem, znači sa sabljom, da se borim protiv njih." Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio dovu za njega. Šesto koga spominje ovdje bio je Sad ibn Abi Waqas radijallahu ta'ala anhu, jedan od 10 kome je obećan dženet. Jedan od, znači, od 10 isto. Za njega je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio dovu govoreći: "O Allahu, učini njegovu strijelu da pogodi, znači učini da njegovo oružje, to jeste njegova strijela, pogodi metu. I učini da se njegova dova, da se njegova molitva, znači, prima." Omer radijallahu ta'ala anhu ga je postavio za zapovjednika vojske armije kad je bio pohod na Kadisiju. Muslimani su pobjedili i nastavili su da prodiru, da se bore protiv ovih Perzijanaca, ovih perzijskih mušrika. To su danas ove šije Rafidije, to je ista ta satanska vjera, međusije, te vatropoklonici. I on je osvojio, znači nastavio dalje da pokorava Perziju i osvojio njihov glavni grad El Medain. Sad radijallahu ta'ala anhu je jedan od onih koji su osnovali gradove Kufu i Basru. Gledajte šta se danas dešava u Basri. Najveći pagani, najveći satanisti danas vladaju s tim. Zašto? Pa nema više ovih mudžahida. Neće niko više da se bori. Kada je umirao na smrtnoj posteli, je tražio da njegovo tijelo bude umotano i ukopano u stari vuneni ogrtač, u kefine od stara vunena odjeća. I rekao je: "Ovo je to što sam imao na sebi, ovo sam nosio na sebi kada sam se borio u bitci na Bedru, kada sam učestvovao, znači, u Gazvetul Bedr, i ovo sam, znači, ostavio sebi, ušparao sam do današnjeg dana." Znači, kad je bila Gazvetul Bedr, desetinama godina poslije toga, on je hoće da bude ukopan. Zašto? Nije rekao: "Hoću one kefine što sam nosio kad sam išao na hadž sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Neću onu odjeću kad sam činio hidžu. Allaha radi. Neću tu." Nije rekao: "Neću onu odjeću u kojoj sam se oženio." Sve to i ibadeti. Neću onu odjeću u kojoj ne zna šta se desilo. Ali kaže, traži odjeću u kojoj se borio na Allahovom putu zajedno sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, obožavao gospodara jednog i jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala. I to su obožavali gospodara svjetova Allaha subhanahu wa ta'ala džihadom, borbom na Allahovom putu. I to od svih bitaka izabrao Gazvetul Bedr. I u toj odjeći da bude ukopan. Sve ovo, znači, ima veze sa džihadom, sa borbom na Allahovom putu. Nije tražio one kefine što je činio hadž, ni kad je išao u davu možda, ni kad se ženio, ni kad je biznis radio, nije u toj odjeći. Nego kad je išao u džihad, i to izabrao koju akciju? Ondje gdje učestvovao sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ona koja je najbolja bitka, zato što su svi učesnici Gazvetul Bedr muslimani, mumini, vjernici u dženetu. Svima obećan dženet. 7. koji navodi kao
junaka, heroja ovoga umeta, Ibn Hasir rahimehullah u svojoj knjizi Mešar al-Ašvaq jeste Ebu Ubejda ibn Đarrah radijallahu anhu. Također jedan od desetorice kome je obećan dženet. Omer radijallahu ta'ala anhu ga je postavio za zapovjednika, komandanta muslimanske, islamske, šerijatske i hilafetske vojske za oslobađanje Šama. Bio je vođa, znači armije i komandant tokom bitke na Jermuku. A preselio na Hiret, umro je od kuge u Šamu, znači. 8. junak, heroj po ovoj knjizi pod 8. brojem Hamza ibn Abdul Muttalib radijallahu anhu. Jedan od Allahovi lavova i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tokom poslije bitke na Bedru Umeja ibn Halef, koji je bio uhapšen, pitao je Abdurrahmana ibn Aufa ko je bio onaj čovjek u vašoj armiji koji je bio označen, znači i markirao sebe sa onim perom, velikim peruškom od noja na svojim prsima imao, pa su ga potom prepoznavali. Pa kaže njemu Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu, kaže, to je bio Hamza. Pa Umeja je tada rekao, on je bio taj koji nas je prelomio. On nas je, znači, slomio. To je bila ocjena mišljenja ovoga kafira. Pa Hamza ibn Abdul Muttalib radijallahu ta'ala anhu je predvodnik šehida. On je ubijen u bitci na Uhudu. Znači sljedeća bitka velika koja se desila. Džafer ibn Ebi Talib radijallahu ta'ala anhu. Vidimo, znači, sve iz porodice, najbliže, najuže porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najbolji, najveći junaci. Bio je 10 godina stariji od svoga brata Ali radijallahu anhu, 10 godina. Bio je drugi vođa u bitci na Muti, znači broj 1 Zaid ibn Harith radijallahu anhu, pa preselio, pa broj 2 Džafer ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu, pa preselio, pa broj 3 Abdullah ibn Rawaha radijallahu ta'ala anhu, pa preselio, pa za lidera, za vođu izabran Halid ibn Walid, koji se borio i nikad nije bitke izgubio, nisu ga mogli ni ubiti. Umro je u postelji, a nije bilo pedlja na njegovom tijelu da nije bio ranjen. Ali potpuna nagrada šehida njemu, zbog toga što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko iskreno bude od srca tražio šehadet, Allah će mu dati nagradu šehida, makar umro i u krevetu, u postelji. Pa kako znamo da je to ispunio Halid ibn Walid? Pa zato što se non stop borio, non stop išao u džihad. To je iskreno traženje šehadeta. A onaj koji se ne priprema, koji ne odvaja vrijeme, koji ne uči ništa o džihadu i kad ga pozovu ljudi odbije, takav nije, takav pitanje je munafik, je li uopšte musliman takav čovjek. Ljudi mu skupe pare, nađu mu put, obezbijede mu gdje će tamo ići, spreme mu sve, a on priča, govori o tome i on se okrene i kaže ja neću. Ne mogu ja sad, ima nešto drugo, moram ja ovo ono. Takav čovjek ne samo da neće dobiti nagradu od toga, ne samo da on nije od tih koji iskreno traži to, nego je pitanje je li to munafik čovjek. I to ne onaj mali nifak. Pitanje je li to onaj nifak ekber. Je li to kafirčina čovjek. O tom je pričao, ljudi mu sve spremno, on se okrenuo i rekao neću. I onda proglasio te ljude, vi ste munafici. Što nećete kao vi da idete. Kada je preuzeo zastavu poslije Zejda ibn Harith radijallahu ta'ala anhu, nosio je hrabro, borio se na Allahovom putu, otkinuli su mu desnu ruku, pa je uzeo zastavu barjak ili bajrak islama u lijevu, pa su mu i tu ruku otkinuli i onda je uzeo sa onim što je ostalo od ruka i borio se tako dok ga nisu ubili. Našli su ga, a na njegovom tijelu je bilo preko 90 rana, jeli, sprijeda sve, nisu leđa nikad okrećali. Muaz ibn Amr ibn Džamuh je 10. koga spominje po ovoj knjizi. On je bio jedan od onih što su ubili faraonovog umeta, a to je bio Ebu Džehl. On je rekao, učinio sam ga metom mojom na Bedru i kad sam ga našao, zaletio sam se prema njemu i udario ga i raspolovio mu nogu upola. Onda je njegov sin Ikrima
kasnije će Ikrima radijallahu ta'ala anhu da postane musliman i da bude dobar borac, da se bori i da preseli kao šehid u bici. Pa ga onda dok je bio kafir, znači Ikrima udario ga po ramenu i otkinuo mi ruku. Samo mi je ruka visla, kaže, na koži. S jedne strane, i dok je bitka trajala, to me je smetalo, distrahiralo me, gdje sam god udario, kad bi se borio, ruka bi ta išla lijevo, desno, nema nikakve kontrole nad njom. Skoro čitav dan, kad je trajala bitka, onda me, kaže, to mi je smetalo da sam ugazio, na šaku moje ruke nogom i potego i otkinuo potpuno, znači to što je vislo na koži i to je, znači, spalo. Tako je radio. Onda 11. junak, mudžahid, hrabri čovjek iz po ovoj knjizi Mešar al-Švak od Ibn Uhasa rahimehullah radijallahu ta'ala anhu, to isto dova za njega, da Allah bude zadovoljan s njim. Govori, znači, o Bera ibn Maliku radijallahu anhu. Ovo je čovjek jedan od najboljih porodica. Znači, njegov je brat Enes ibn Malik, njihov je dajđa Enes ibn Nadr, šehid Uhuda. Znači, to su daleko najbolje porodice od Ensarija. Jedna od najboljih porodica do sudnjega dana. On je isto jedan od heroja umeta. Enes ibn Malik je čuo svoga brata Berau radijallahu ta'ala anhu kako citira poeziju. I rekao mu: o moj brate, zar to ti citiraš poeziju? Kaže, ovo bitka, znači, u borbi, kaže, šta ako ti bude u to zadnje riječi što si rekao? Njemu je reče Bera radijallahu ta'ala anhu, kaže, neće, kaže, jedan čovjek kao ja, kaže, ne umire u krevetu. Kaže, čovjek kao ja ne umire u krevetu. Kaže, ubio sam 99 od munafika i kafira. Tako mu odgovori. A za ovoga čovjeka je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za Bera ibn Malika. Znači, ima ljudi kad se zakunu, znači, tražeći nešto od Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah im da. Zamislite to, dova mu se prima. Zamislite to. A on ne traži ništa od dunjaluka. Jedino što traži nešto od ahireta. I šta je tražio? Muslimani su saznali za to. Čuli hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ima ljudi koji imaju neuredna kosa, prašnjava od džihada, od borbe, odjeća na njima pohabana, ali kad bi nešto, kad se zakletu, kad zatraže nešto od Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah im da. Pa mi smo čuli tamo kako je bio jedan od pobožnjaka, učenjaka, Bel'am se zvao, spominje se i u Bibliji taj čovjek, ne spominje se u Kur'anu njegovo ime tako, ali to je onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala poredi sa psom, sa paščetom. Takva je tagutska ulema kad se pokvari. Za njega su govorili da mu se primala dova. Pa prenosi to ime, iz Biblije da se tako zvao, o njemu govori Ibn Kathir u svome tefsiru. Pa spominju za toga čovjeka, kaže, primala mu se dova. Evo i njemu se primala dova. Evo i za Sad ibn Vakasa primala se dova. Pogotovo za Bera ibn Malik. I kad su mu rekli muslimani, daj traži za ovu bitku da pobjedimo, jedino to znamo da je tražio on za sebe nešto. I to šta je tražio, kaže? Tražio da Allah subhanahu wa ta'ala to što su mu dodijali muslimani, traži da pobjede, i onda on za sebe rekao da ja budem šehid, da ja preselim kao šehid u ovoj bitci i to da budem prvi. I tako se desilo. Primljena mu dova. I on je rekao, kaže, čovjek kao ja ne umire u krevetu. Ubio sam 99 nevjernika i munafika. Ovo je zabilježio Ibn Ebi Šejbe u svome Musannefu, rahimehullah. A što se tiče ovoga, zašto citiraš poeziju, da su mnogi ashabi, znači, prezirali da se citira nešto, bilo šta drugo da se uči, da se govori osim Kur'ana. Pa je zato Enes radijallahu ta'ala ovdje upozoravao svog brata govoreći mu tako. Da ne bi bile zadnje riječi njegove u životu, pred smrt poezija. Ali islamska poezija je dozvoljena. To se vidi iz sure Šuara. Znači, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio ashabima da citiraju, da govore poeziju, govorio je Hasan ibn Thabitu da im odgovori tim paganima, on je bio pjesnik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da im odgovori da će ga Džibril je s njim, da će ga pomoći. Znači, ashabi su bili, vidimo, strožiji po nekim pitanjima, nešto su i što je bilo dozvoljeno ostavljali zato što su smatrali da je Kur'an bolji, a to je svakako bolje recitovati Kur'an nego poeziju, ali ima i poezija svoje mjesto. To znam, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bi nekad ponavljao što bi ashabi govorili, pogotovo kad su kopali kanal, pa su govorili da su oni ti koji se zakleli da će se boriti do kraja, znači do smrti. Između ostalo to se spominjalo u poeziji.
Poeziju znači dozvoljeno pisati. A ne samo početi to i bavi se samo tim. Hifsiraj Kur'an, inša Allah, pa onda ako hoćeš govori poeziju. Omer radijallahu ta'ala anhu je napisao svojim generalima da nipošto ne dozvoljavaju Bera ibn Maliku radijallahu ta'ala anhu da vodi armiju, vojsku, da bude i nekakvoj poziciji. Zašto? Zato što je Omer radijallahu ta'ala anhu govorio da će on propastiti, kaže muslimane. Kako? Pa kod ovoga ne da nema nikako povlačenja, da nema taktičku, nego vas da non stop napada. Pa zbog toga ljudi ne mogu da prate, nemaju njegov iman, ostali muslimani, niti znaju njegovu borbenost, ni stručnost u borbi, tako da to ne može proći. Ovo je zabilježio imam Hakim, ovo da je Omer radijallahu ta'ala anhu tako govorio. I dok je bila također bitka protiv ovoga pagana Musejleme Kezaba, lažova, on je rekao muslimanima da ga stave na štit, pa da ga dignu dugačka koplja, da ga samo prebace preko zida. To je ono što danas tagutska, satanska ulema zla govori, šehidska akcija. Pa su tako muslimani uradili, zamislite, on je sam upao tamo preko zida, jer je bila opsada, nisu mogli muslimani ući. Nikako drugčije. Pa su ga tako prebacili i on je opet uspio da otvori ta vrata, zamislite, iznutra. Koliko ih je pobio, kako se je borio s njima, da je bačen samo preko zida. Na šta je pao dole, na šta se dočekao, Allah najbolje zna. I u tome je zadobio preko 80 rana. Samo u toj akciji, u toj bici. Ovo se spominje u knjizi El Isaba. Dalje, kada je bila bitka na Tusturu, muslimani su tražili od Bera ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da uči dovu, da se zakune, jer ako zakleta Allah subhanahu wa ta'ala nečim, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, takvi ljudi dobit će, Allah će mu ispuniti to, znači dova mu se prima. Pa su tražili muslimani od njega, daj traži, zakuni se gospodarom svjetova da dobijemo to. Pa znamo taj put jedino da je tražio to. Pa je onda on rekao, o Allahu, učini moju zakletvu, znači primi da muslimani osvoje ovo, daj nam pobjedu, predaj nam njihova ramena, tako na arapskom jeziku doslovno, bukvalno. Predaj ramena znači glave njihove, da pobjeda bude muslimanima. A da ja budem od sljedbenika tvoga poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A ovo je bilo poslije smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je značilo da ja preselim, da ja panem kao šehid u ovoj bici. I hrabro se borio, zaletio se na neprijatelja i muslimani su ga slijedili i Perzijanci izgubili bitku, normalno, pošto se njemu dova primala, a Bera ibn Malik radijallahu ta'ala anhu je pao kao šehid. Allah subhanahu wa ta'ala je tu njegovu zakletvu ispunio. Znači, eto, ne trebaš tražiti. Vidimo kako ova tagutska, satanska ulema laže. Evo, ako čovjek hoće da dođe do te pozicije, da mu Allah subhanahu wa ta'ala prima dovu, to se neće desiti zato što neki pobožnjak tamo, učenjak neki, jer nismo to našli. Ali evo vidimo, znamo za ljude da im se prima dova, i ako se zakunu, traže od gospodara svjetova, Allah subhanahu wa ta'ala nešto, Allah im to da, ispuni. Dova mu se čovječe prima. Radi čega? Radi džihada, radi borbe na Allahovom putu. Vidimo kako se muđahidima prima dova. Vidimo ovaj posebno čovjek ovdje, Bera ibn Malik, radijallahu ta'ala anhu. Njemu se prima dova. Šta god traži od gospodara svjetova, Allah subhanahu wa ta'ala mu da. Gdje je tako neki učenjak da stigne nekim hifsom, nekim čitanjem, nečim, da dođe do toga? To samo ima jedna vrsta učenjaka koja može. To su oni koji govore istinu, pa budu ubijeni radi toga. To su oni koji se bave onim najvećim, najboljim džihadom, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Riječ istine. Pa budu ono siddiqun radi te istine. Budu ko što je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Još bolji od ovoga. A nije ubijen u bitci, nije pao kao šehid. Ali imao srce, borio se. Imao nijet za to. Pa hoće neko da mu se prima dova, pa onda ide u džihad, u borbu na Allahovom putu. Pa da dođe do toga stepena, do te derđe. Da vidimo ko će neko dobiti. Da, učenjaci. Ovi neki govore ovo siddiqun, kada to su učenjaci. Ma koji učenjaci za tagutsku ulemu mi spominju tamo iz neke kibar tagutske satanske uleme, tagut i postavio tamo da davaju fetve i njih mi spominju. Kao siddiqun. To su najveći šejtani. To su šejatin. To su kufar ljudi. Kakav siddiqun to? Siddiqun mogu biti učenjaci ukoliko
idu u džihad, ukoliko govore istinu Allaha radi, govore istinu po Kur'anu, po sunnetu i budu ubijeni radi toga. U tome slučaju može biti siddiqun, neki učenjak. Znači siddiq, jedan od tih iskrenih. Ali takav može biti i poštari, mesari, kuhari, zidar. Ako se drži džihada na Allahovom putu, ako govori istinu Allaha radi po Kur'anu, po sunnetu, radi toga bude ubijen. To ne mora, nije to radi njegovog zanimanja, radi njegovog posla, radi onoga u što provodi vrijeme. Ova isto ima halal posao. Može takav biti. Bilo ko od muslimana. Nego oni hoće da rezervišu za tagutsku satansku ulemu zla. Hoće za njih da rezervišu za tagutsku ulemu dženet. Kao, ja sam sreo takve ljude. Govore, kaže učenjaci, bolji od mudžahida. Upitan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko je najbolji čovjek? Pa kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je vjernik koji se bori životom svojim i imetkom svojim na Allahovom putu. Znači govor da je učenjak bolji od mudžahida. Takav je čovjek kafir koji to tvrdi. Čuo ovaj hadis. Čuo mnoge hadise o tome koji govore. Čuo ono što se spominje u Kur'an, da nisu isti oni koji se bore, oni koji se ne bore. Zna da je najbolje djelo džihad, spominje se u hadisu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da je to vrhunac vjere, zervetu senami. I opet dođe i kaže nije mudžahid najbolji. To su kafiri, bolan ljudi. To su mušici ljudi, suprotstavljaju se Kur'anu i sunnetu. Obožavaju tagutsku satansku ulemu zla. Dalje, Enes radijallahu ta'ala anhu je rekao, kada je Ebu Musa bio postavljen za guvernera Basre, on je rekao Bera ibn Maliku radijallahu ta'ala anhu da izabere koju god hoće poziciju vodstva u vladi njegovoj. Izaberi šta god hoćeš. El Bera radijallahu ta'ala anhu je rekao, ja ne želim ništa od toga, nego daj ti meni, predaj ti meni moje koplje, daj mi moju strijelu, moga konja, moj mač, moj štit i pošalji me u džihad, pošalji me u borbu na Allahovom putu. I onda ga on poslao da bude u armiji, u vojsci, da bude, znači, mudžahid, profesionalni vojnik. To je najbolja profesija u islamu, to se najbolje plaća na sudnjem danu. I kad bi bila muslimanska, islamska, šerijatska, hilafetska država, kad bi ja išta mogao da određujem, ja bi tim ljudima najveću platu odredio. Ne bi ja čovječe dozvolio da djeca mudžahida, šehida nemaju nešto što imaju djeca nekih biznismena, doktora i hirurga i pilota i nešto. Nema o tome govora, mislim komercijalni avion koji voze ovaj putnički. Ne govorim ovaj borbeni ratni. Nema teorije da bi toj djeci, ako bi dozvolio, pa vidimo kako su halife radile da ne smije toj djeci ništa da fali čovječe. O toj se djeci treba brinuti, o djeci šehida. Ne ovo što Balije zovu djece šehida, tamo išli u komunističku vojsku, bili satanisti tamo i ubio ga četnik i ustaša. A nije klanjao, nije postio, nije se borio Allaha radi. Nije za islam, neće islamsku državu. Nego ne zna ništa se bori. Ne takve ljude. I poslije toga Bera ibn Malik radijallahu ta'ala je ga je poslao Ebu Musa radijallahu anhu i on se borio i prvi je pao kao šehid u toj bitci. Spominjali smo, to je bitka tamo na Tusturu protiv ovih pagana Perzijanaca. Ovo je znači 11 ovih što je spomenuto u ovoj knjizi. Kasnije ću da nastavljam, inša Allah, da spomenem i ostale što spominje primjere herojstva i junaka muslimana, znači spomenut će ih 21. Ja sam spomenuo 11, znači pola. Još ih ostaje. Eto, spomenuo 11, još 10 ostaje, znači skoro pola. Malo manje od pola. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, astaghfiruke ve etubu ilaik.